Velika, ali zaista velika sudsko-politička akcija, afera je u toku. Optužnica protiv Nasera Orića na kojoj insistira Srbija. U toj akciji iz Srbije jedinstveni su tamošnja vlada i tužilaštvo, iako ne bi trebalo ni smjelo da se vlada miješa u rad tužilaštva. Reakcija iz Bosne i Hercegovine je kontra. Vlada i politika neće da se miješaju, a tužilaštvo postupa pravno. Naime, Naser Orić je već imao izjašnjavanje pred sudom. Danas dolazi vijest da je Orićeva odbrana uputila zahtjev Hagu, a Hag već odredio sudiju koji će odrediti stav Haškog tribunala. Da li je Oriću već suđeno u Hagu za ono za što ga sada tuži Srbija? BiH tužilaštvu je dostavljen transkript razgovora Samira Avdića, ključnog, jedinog svjedoka srbijanske optužnice protiv Nasera Orića sa Naserom Orićem. Face ekskluzivno prenosi dio tog telefonskog razgovora. Samir Avdić je čovjek užasno teškog djetinjstva, preživio je genocid u Srebrenici, bio zarobljen u Bosni, zatvaran i ispitivan u Srbiji i u svojim iskazima je teško teretio Nasera Orića. Onda se počeo javljati lično Naseru Oriću, upravo od njega tražeći zaštitu od srbijanskog tužilaštva. U priču se uključuju i sudski i medicinski vještaci iz Srbije koji dokazuju da je Avdić bolestan, neuračunljiv, prebijan, maltretiran, a onda se u priču uključuje i njegova supruga. Avdić je bio u logoru u Bratuncu 1992. 1995. godine preživio je srebrenički genocid, njegova porodica nije. Tokom suđenja 2008. godine zatraženo je Avdićevo neuropsihijatrijsko vještačenje. Tokom vještačenja Avdić iznosi činjenice na okolnosti pod kojima mu je uzeta izjava juna 1996. godine, a vještak Petko Grubač u svom izvještaju je napisao: za izjave koje je ranije dao tvrdi da nisu istinite, da je izjava od 1.6.1996. godine vjerovatno prepisana iz zapisnika policije gdje je bio maltretiran i pretučen. Tvrdi da tada nije rekao ni A. Vještaku pokazuje ožiljke od povreda koje su mu nanešene prilikom povređivanja u policiji. Ožiljak na lijevoj nadlaktici u obliku krsta, ožiljak ispred desnog uha, prelom na desnom pebarnom luku i druge povrede. Vještačenjem je utvrđeno sljedeće. Neuropsihijatrijskim i psihološkim pregledima okrivljenog utvrđeno je da su njegove intelektualne sposobnosti ograničene na nivou fiziološke tuposti. Nisu nađeni znaci akutnog duševnog poremećaja kao ni znaci duševne bolesti. Anamnestički postoje podaci o epileptičnoj bolesti. Radi se o osobi slabih intelektualnih potencijala, emotivno nezreloj, umereno neurotičnoj, pasivno zavisne strukture. Srbijansko tužilaštvo se upravo poziva na Avdićevu izjavu iz juna 1996. Evo ovako, brate mili. Ljubite, brate. Ja ću uspjeti, ali ja praznog džepa šepe ne mogu. Sad sam rekao, ja sam se raspitivo se, neće niko da mi jebeš ono makjer usta ispod 220 eura da me dovuči sad odavle do ljubavi. Ja bi upao neš prepliv ako treba drinu. Ali samo garancija jedna. Znači, ovo što se meni priča od Biljni, od Foći, od tužilaštva, samo garanciju znači i traži tvoju lično, da mi se obezbedi kad uspijem tamo, da mi se obezbedi smještaj, dok žena i djeca ne dođe, to je jedno. I drugo, da mi se znači garantuje od Bosne i Hercegovine ministarstva da me stave u program zaštite, zaštićeni i ovo ono ko što smo ovdje ovi stavili, da me stave oni, jel u slučaju, znaš, i sam šefe prošao skroz, oni dođu, dajte ga pavu. Meni će posle dati. I opet ranje istave. A ni ti ni dužan jebe u mati. Znači, meni je stalo, ljubite, brat, do tebi. Kakav ti si za sebe, ali ja tebe cijenim i poštijem. To znam, imam je ovdje žena, ja sjedim ovdje. Vjeruješ, šefe, da ja spavam 2 sata, sat i pol plaćim krivom, šta se radi od života. Ja, reci mi ovo, a ko je dolazio iz Bosne i Hercegovine, ko je dolazio? Ima i nemoj me ništa sad to ljubite, brat. Ja ti garantijem, šefe, ne treba nam puno, a veliki posao radimo, ja i ti i tvoja advokati svi. Jebat ćemo i majku svima. Mene interesuje samo da ove ucjene što su prema tebi radili i to je ono što se tiče... Ništa ti nemaš da brineš, i ovi ostali, ima tu još trojica što su po 2000 maraka za jedan slučaj uzmali.
tamo, gdje sam sjedio, gledao i kad i daju pare. Ja. Hvala. Poštovanje kako? Ja sam plakala kod je da on odustane, on kaže ako odustanem dobit ću robije. A ovi su da iz Srbije ucjenjivali ovi iz tužilaštva, jel? Slušajte, prije nego što ste uhapšeni, ono je bilo naglasa, oni su njemu ovdje govorili na sastanku da se sprema, da vas prate 24 sata. Kome sada kažeš to, majke? On je bio pobjegao odavde tamo. Oni su ga tamo ufatili i predali. Hajde sad skontajte da to nije sve namješteno, da nije politički. Maja. Kad ti pobjegneš u svoju zemlju, vratiš se i ovi dođu, oni jednostavno se predaju ko baki. Ti si mi dao adresu, polovičnu, nisi mi dao tačan broj, gdje je tačno? Budi čovjek, odradi taj posao, vidjet ćeš da te voli i cijeni i pošti. Nećemo sad pričat ko je šta je. Odradi, ljubim ti noge. A znam, ali moraš reći tačan broj gdje se nalaziš da može advokat da dođe. Evo ovako. Rekao sam ti, Ismeta Mujezinović, ulica, Ježanijska kosa, odmah pored iza, tamo vidjet će novo groblje, ima, bit će žena napolju, žena će ih poznati i nikakav problem doći od kod nas je spod kako vidjeti čemu se radi. A moraš mi reći tačan broj? Ona sam nek dođe tu, čekat ćemo i mi puti u 10 sati, bit ćemo mi tu u toj ulici, čim dođe mi ćemo je podnijeti u zid kod sebe ustan, sjede žena popije kako dadnemo i šta treba je. Dobro. Sad sam ti rekao, ja sam se raspitivo se, neće niko da mi jebeš maknjer usta ispod 220 eura da me dovuči sad odavle do ljubavi. Ja bi upao neš prepliv ako treba da im. Ali samo garancija jedna. Znači, ovo što se meni priča od biljnih, od foći, od tužilaštva, samo garanciju znači i traži tvoju lično, da mi se obezbedi kad uspijem tamo, da mi se obezbedi smještaj, dok žena i djeca ne dođe, to je jedno. I drugo, da mi se znači garantije od Bosne i Hercegovine ministarstva da me stave u program zaštite, zaštićeni i ono ko što smo ovdje ovi stavili, da me stave oni, jer u slučaju, znaš, i sam šefe prošao skroz tu. Oni dođu, dajte ga pavu. Mene će posle dati. I opet ranje istave. A ni ni dužan jebe u mat. Znači, meni je stalo, ljubite, brat, do tebi. Kakav ti si za sebi, ali ja te... Vjerovatno prepisana iz zapisnika policije, gdje je bio maltretiran i pretučen. Tvrdi da tada nije rekao ni A. Vještaku pokazuje ožiljke od povreda koje su mu nanešene prilikom povređivanja u policiji. Ožiljak na lijevoj nadlaktici u obliku krsta, ožiljak ispred desnog uha, prelom na desnom pebarnom luku i druge povrede. Vještačenjem je utvrđeno sljedeće. Neuropsihijatrijskim i psihološkim pregledima okrivljenog utvrđeno je da su njegove intelektualne sposobnosti ograničene na nivou fiziološke tuposti. Nisu nađeni znaci akutnog duševnog poremećaja kao ni znaci duševne bolesti. Anamnestički postoje podaci o epileptičnoj bolesti. Radi se o osobi slabih intelektualnih potencijala, emotivno nezreloj, umereno neurotičnoj, pasivno zavisne strukture. Srbijansko tužilaštvo se upravo poziva na Avdićevu izjavu iz juna 96. Evo ovako, brate mili. Ljubite, brate. Ja ću uspjeti, ali ja praznog džepa šepe ne mogu. Velika, ali zaista velika sudsko-politička akcija, afera je u toku. Optužnica protiv Nasera Orića na kojoj insistira Srbija. U toj akciji iz Srbije jedinstveni su tamošnja vlada i tužilaštvo, iako ne bi trebalo ni smjelo da se vlada miješa u rad tužilaštva. Reakcija iz Bosne i Hercegovine je kontra. Vlada i politika neće da se miješaju, a tužilaštvo postupa pravno. Naime, Naser Orić je već imao izjašnjavanje pred sudom. Danas dolazi vijest da je Orićeva odbrana uputila zahtjev Hagu, a Hag već odredio sudiju koji će odrediti stav Haškog tribunala. Da li je Oriću već suđeno u Hagu za ono za što ga sada tuži Srbija? BiH tužilaštvu je dostavljen transkript razgovora Samira Avdića, ključnog, jedinog svjedoka srbijanske optužnice protiv Nasera Orića sa Naserom Orićem. Face ekskluzivno prenosi dio tog telefonskog razgovora.
Samir Avdić je čovjek užasno teškog djetinjstva, preživio je genocid u Srebrenici, bio zarobljen u Bosni, zatvaran i ispitivan u Srbiji i u svojim iskazima je teško teretio Nasera Orića. Onda se počeo javljati lično Naseru Oriću, upravo od njega tražeći zaštitu od srbijanskog tužilaštva. U priču se uključuju i sudski i medicinski vještaci iz Srbije koji dokazuju da je Avdić bolestan, neuračunljiv, prebijan, maltretiran, a onda se u priču uključuje i njegova supruga. Avdić je bio u logoru u Bratuncu 92. 95. godine preživio je srebrenički genocid, njegova porodica nije. Tokom suđenja 2008. godine zatraženo je Avdićevo neuropsihijatrijsko vještačenje. Tokom vještačenja Avdić iznosi činjenice na okolnosti pod kojima mu je uzeta izjava juna 96. godine, a vještak Petko Grubač u svom izvještaju je napisao: Za izjave koje je ranije dao tvrdi da nisu istinite, da je izjava od 1.6.1996. godine... Čini poštijem, to zna imene ovdje žena, ja svidim ovdje, vjeruješ šetete, ja spavam 2 sata, sat i pol plaćim krivom, šta se radi od života. Ja reci mi ovo, a ko je dolazio iz Bosne i Hercegovine, ko je dolazio? Ima i nemoj me ništa sad to ljubite, brat, ja ti garantijem šete, ne treba nam puno. A veliki posao radimo, ja i ti i tvoja advokati svi. Jebat ćemo i majku svima. Mene interesuje samo da ove ucjene što su prema tebi radili i to je što se tiče... Ništa ti nemaš da brineš, i ovi ostali. Ima tu još trojica što su po 2.000 maraka za jedan slučaj uzmali. Predavno, gdje sam sjedio, gledao i kad i daju pare. Ja. Hvala. Poštovanje. Ja sam plakala kod je da on odustane, on kaže ako odustanem dobit ću robije. A ovi su da iz Srbije ucjenjivali, ovi iz tužilaštva, jel? Slušajte,